Ovdje imamo četvrto pitanje, kaže se ovako. Salamu alaikum, alaikum salam. Da li ovakvi skupovi preko interneta, da li se smatraju kao skupovi iz hadisa koji, za koje meleke mole i traže da ih prikrivi svojim krilima i tako dalje? Da li ovi skupovi potpadaju pod hadise u kojima se hvale naučni kružaci? Da li oni na ovakav način potpadaju, je li tako? U hadisu je došlo kod muslima da je poslanik, sal se rekao u poznatom hadisu, tako nikada se neće jedna skupina ljudi okupiti u Allahovoj kući radi izučavanja Allahove knjige i međusobno poučavanja, a da neće Allah uzvišeni Allah, jeli, azeođele, spustiti na njih svoju smirenost i da ih neće obaviti Allahova milost i da ih Allah ne spomene kod onih koji su kod njega. Jeste, došao je hadis u tom smislu. Da li se to odnosi na ovaj način poučavanja, Allah najbolje zna. Ovo je spomenut kada se ljudi okupe u jednoj Allahovih kuća. Međutim, nije isključeno da čovjek ponekad može dobiti nagradu zbog svoga nijeta koga ima. Da nema, mi smo se sastajali u Allahovim kućama i dolazili smo, imali smo, jel tako, po džamijama, jel tako, druženja i sjedili smo i izučavali smo Allahovu knjigu i sunnet poslanika, sada nam je to uskraćeno. Imamo ovo što imamo. I ovo je Allahova blagodat prema nama. I očekuje se za to nagrada. Nije isključeno da uzvišeni Allah azza wa jalla jeli ovaj ljude da ih nagradi shodno hadisima i nagradama koji su došli, tako da su to naučni kružoci, nije isključeno. Međutim, ono što je došlo u hadisu jeste da se ljudi okupe u jednoj od Allahovih kuća.